أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Na ovo doba na koje mi živimo, kako imamo dosta lijepih stvari, isto kad god se nešto loše negdje dešava i odmah mi saznamo i tako kako se kaže, kao svijet sada je kao jedan selo, globalni selo. I ovdje kao mi živimo kod kuće u naš mahalla i mi poznamo svi naši ljudi, oni poznaju nas i tako svi pazi jedno na drugo, svi pozdravi jedno na drugo i pozdravi se, ne pravi nikakva razlika da li naš komšija on je musliman ili nemusliman i tako mi živimo u miru. Naša vjera Islam nama tako nauči da mi pazimo svi ljudi i ne može da jedan čovjek bude dobar musliman ako on ne pazi svoje komšije, ako on ne pazi svoje građani drugi. I to je naša vjera. I mi kao muslimani mi moramo da vidimo gdje mi stojimo, mi moramo da vidimo kako možemo da pomažemo naša braća. Ako neko radi loša djela, mi smo dužni da mi isto pomažemo. Jednom časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, treba da pomažete svog brata, da li neko činio zulum ili protiv nekoga neko činio zulum. I onda oni su rekli, mi možemo da shvatimo kako da pomažemo tih ljudi koji su slabi. Ili ovo poslaniče, kako možemo da pomažemo oni koji su pravili nered, koji su pravili taj zulum. I onda časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ovo je vaš pomoć da ni zaustavite da oni ne čini takav nepravda. I sada kada mi vidimo Islam ima problem, mnogo problem Islam ima. Ima neki problem koje su od vanjske strane i isto imamo problem od unutrašnje strane. Od unutrašnje strane imamo problem od muslimana koje tvrdi da oni su muslimani, koji tvrdi da oni voli Islam, koji tvrdi da oni voli časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ali oni radi suprotno. Oni pravi nered, oni pravi nemir. I inače oni kažu, mi hoćemo da pravimo red, mi hoćemo da pravimo mir. I to su ti stvari koje sada idu protiv Islama. Inače imamo mnogo optužbe od druge vjere koje oni imaju protiv Islama. Oni optuži da Islam je takav vjera koja širi mržnja, Islam je takav vjera koja dadne takvo učenje da vi treba da ubite oni nemuslimani. I ako jedan musliman tako ponaša, tako radi, on to potvrdi njihovo optužbe koji drugi ljudi imaju protiv Islama. Ovo je nešto potpuno pogrešno, tako ako neko misli. Nema takve učenje Islama. Islam uči mir, Islam uči ljubav. Prva sura koja počene sa Bismillahirrahmanirrahim, to znači mi počinemo, mi učimo u ime Allaha, koji je milostiv i koji je samilosno. Kako može da taj vjera koja počene sa od milostivog Boga i koja počene
kaže alhamdulillahi rabbil alamin. Sve hvala pripada Allah koji je gospodar svih svjetova. Islam ne uči nama da mi samo mislimo nad muslimanima. Islam nama ne uči Rabbul Arab ali Rabbul Muslimin, da je naš gospodar je gospodar samo za Arapa, ali naš gospodar je gospodar samo za muslimana, njegov Rabbul Alamin. I naš poslanik sallallahu alaihi wasallam, on ima titul Rahmatan lil Alamin. On je milost za svih svjetova. On je milost da li neko musliman, ali ni musliman, da li neki kršćan, da li neko jevrije, bilo šta neko ima vjerovanje. On je milost prema svima. I zato svaki takav glas koji širi mržnja među ljudima, taj je lažni glas. Svaki čovjek koja širi takav islam, on širi svoje islam, neka svoje vjera. Taj vjera nije što je donio časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I taj vjera nije što predstavio časni Kur'an. Zato mi kao muslimani, mi smo dužni sada da mi saznamo šta je Islam traži od nas. Mi smo dužni da isto ispravimo naša braća koji su pogrešili. Mi sada često slušamo takve vijesti da jedan čovjek, takozvani musliman, koji nosi ime kao musliman, on ubio toliko ljudi kao sada se u Njemačkoj se dešava prije par dana, kada jedan takozvani musliman, on ubio 12 ljudi. I ti ljudi, oni su samo izašli da slavi Božić i došli su na tamo nešto kupi, ali da slavi. Ali on to mislio, neko njemu tako uputio i taj mladić, on ima samo 23 godina. I on to misli da on služi islam, ali on ne služi islam. On služi šetan. Zato što islam znači mir. Islam znači pokornost, šta Allah traži od nas. I ako neki čovjek tako je napravio, tako radio, on išao protiv stopova časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Zato ovi muslimani koji imaju takvi muslimani, oni su neprijatelji za islam. Naprimjer, ako jedan čovjek ima kuća, ako je od vanjske strane imaju napad od neki kriminalci i neki član neki član porodica otvori vrata i da daje ni mogućnost da uđu, da kradu šta god oni želi, da li ti član porodica, da li mi možemo da kažemo da on ima dobar namjera za svoje porodica? Nekako ne. I tako ovi muslimani to tako napravi i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem već to saznao. I zato on rekao, poslije mene će dolazi jedna mračna doba islama. I on rekao, ti ljudi ne pripadaju mene i ja ne pripadamo njih. To znači, potpuno on odreknao sebe, kao da odvojio sebe, kao da ja ne pripadamo njih. I ovo je bio poruka od časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I takvi sada ljudi imaju mnogo koje širi mržnja prema drugi vere. I čak oni isto širi mržnja prema ti ljudi koji su musliman. Kao sam rekao, takav svakav glas je pogrešan. I naš učenje, mi u Ahmadija džemat, mi imamo učenje od izvor. Izvor je časni Kur'an. Izvor je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Allah poslao časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, poslanik prema svima. Ako neki ljudi još nisu prihvatili islam, onda da li mi imamo pravo da mi kažemo
da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je isto je poslan prema vama, ali mi vama mrzimo. Mi vama ne volimo. Da li može, ima logika u tome kada mi kažemo naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem, on je poslanik za svih ljudi. Onda Islam ne uči da mi mrzimo prema ovim ljudima koji nisu muslimani. Ako oni ne prihvati Islam, oni su odgovorni kod Boga. Allah nama ne dozvoli da mi uzimamo život od nekoga. Allah nama ne dozvoli da mi mrzimo takvi ljudi koji još nisu muslimani. I zbog ovo svrh Allah poslao Imam Mahdi al-Islam, da Imam Mahdi pokaže svijet jedna prava slika Islama. I taj slika ne postoji samo u časnom Kur'anu ili samo u knjigama, nego taj slika ima uvidljivo. Mi imamo 125 godina istorija naš džemat. I nema ni jedan naš član koji je tako radio da uzio život od nekoga. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je dobio ovo poruka, Allah dao potpuno sloboda svima. Ja ću sada pročitati isto par ajet od časnog Kur'ana i objasnit ću ovo predmet kako Allah dao sloboda svima. Da li neko hoće prihvati. Ako neko hoće da odbija, neka odbija. Oni nisu odgovorni na ovom svijetu. Allah kaže A'udhu billahi minash shaitanir rajim wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. O poslanik, reci, istina je to što je od gospodara vašega, zato ko hoće neka veruje, a ko hoće neka ne veruju. Ovo je potpuno sloboda. Allah dao nama potpuno sloboda. Ko hoće neka veruje i ko hoće neka ne veruju. Onda na drugo mjesto Allah kaže Kul ja ayyuhan nasu kad ja'akumul haqqu min rabbikum faman ihtada fa innama yahtadi li nafsihi wa man zalla fa innama yazillu alayha wa ma ana alaykum bevakil. Ti reci o ljudi, zaista vam je došla istina od gospodara vašega, zato ko se uputi se za sebe, a ko god zaluta samo protiv sebe, a ja nisam čuvar nad vama. To znači, ja nisam dužan, Allah mene nije poslao sa silom da raširim ovo vjerovanje, ili da uzimamo mač i da kažemo vi morate prihvatiti, nego ja sam donio istina. Ja sam pokazao pravi put i ako neko prihvati pravi put, on će imati korist za sebe. I ako neko odbija, on ako je zalutio, to će biti protiv njega. I zato vi imate sami koristi od toga ako vi prihvatite Islam. I onda dalje je Allah rekao La ikraha fid din kad tabayyana rushdu min al-ghayy. Nema prisile u vjere. Sigurno se pravi put razlikuje od zablude. I onda isto je rekao lakum dinukum waliya din, vama vaša vjera, a meni moja vjera. I ovi muslimani koji tako radi, tako napravi, oni, kao sam rekao, oni radi potpuno protiv učenja Islama.
I zato odakle dolazi takvo vjerovanje među muslimanima, ovo kao sam prije spominao, da časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da će biti jedna mračna doba u islamu. I oni će napraviti takvi vjerovanje. I sada među muslimanima ima mnogi takvi takozvani hođe koji širi ovo mržnja prema nemuslimanima. Na primjer, oni uči svoje djece u školama i koje se zovu kao madrasa, ali tamo oni pošali djece u madrasa dok djece imaju možda 5-6 godina. I obično ako i ne pošali ovo djece na osnovne školama da bi pohađali malo ovo svjetski obrazovanje, bi da znali šta se dešava u svijetu i kako se uči. I od mali noge oni ni pošali u madrasa i tamo onda od početak oni imaju takvo učenje da kao muslimani vi imate pravo da vi treba da vladate na svijet. I kao muslimani vi imate pravo da vi imate vlast na cijeli svijet i ostali ljudi nemaju pravo da imaju svoje neka vlada. Na primjer, nemuslimani nemaju pravo da imaju svoju vlast. Onda učini kao da muslimani treba da imaju jedan država, kao jedan vlast. I onda ovi djece koji opšte ne, kao neka džaba da ima duboku bunar i on misli to je taj svijet. I ti ovi djece koji idu u madrasa, onda oni nemaju mozak da razmisli nešto više od toga. Naprimjer, da li može da mi pošalimo jedan djece da kažemo sada on će biti doktor, ali on će biti inženjer. 5 godina ima i sada ide u fakultet da bude doktor ili da bude inženjer. Nema nigdje u svijetu. Dok ne se završava osnovna škola, da djece imaju osnovno obrazovanje i tek tada oni odluči da li hoće biti inženjer ili doktor ili bilo šta. Ali tamo oni dok ne ispravi taj sistem i oni proizvodi takvi vrste ljudi koji onda imaju takvo vjerovanje. I u islam ne uči takve stvari koji današnji muslimani i njihove vođe, oni uči svoje sledbenike i tako onda oni ponašaju. I kada oni izađu iz madrasa, oni to tako napravi. Tako oni širi kako su naučili, sada nema više nazad, nema više promjeni oni svoje mišljenje. I ovi ljudi onda širi dalje mržnja i onda takvi djece kao sada ovo jedan mladić 23 godine imao i ubijaju nekoliko ljudi. Što Islam nama nauči? Islam uči da mi treba da držimo mir. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem koliko imao problem. 13 godina on živio u Maka i samo rekao strpite. I kada je išao u Madina i opet on nije napadao nikoga. I samo Allah dao odobrenja da vi možete da branite sebe. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa Božje pomoć branio i uvijek on uspio. I kada mi vidimo sada u razne islamske države, bilo gdje neki islamski takozvani partija, oni su pobjedili, oni su samo pravili haos, samo su ubili dosta ljudi. I ako su dobili vlast, opet nisu pravili neki mir. U Egiptu mi smo vidjeli, ostali državima smo vidjeli i dosta ljudi oni kada kažu šrijet to znači da samo oni hoće da zakoli ljudi, da pravi, ali to nije šrijet. Šrijet nama nije učio takve stvari. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ljubav prema svoje dom je dio vaš vjerovanje.
I dom je gdje mi živimo, gdje mi jedemo, gdje mi spavamo, to je naš dom. I ne možemo da tamo pravimo nešto nered i radimo nešto protiv zakona od svoje države. Ovo je naša vjera. I ako muslimani samo drži taj pravila, što je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nama uputio, onda mi bi riješili dosta svoje probleme. Onda mi bi pokazali u svijetu da Islam nama uči mir. Islam nama uči ljubav. Ali kao sam rekao, kod njih ne može oni tako napravi, zato što njihove vođe, oni su otišli daleko od učenja časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I ako sada mi vidimo gdje ima rješenje. Rješenje leži u tome da muslimani treba da prihvati imamovog doba. I taj imam je sada simbol mir. Zato gdje god postoji naš džemat i tamo država, vlada, svi kažu da oni su najmirni ljudi. I ovo što mi ponašamo, mi ne ponašamo nešto od sebe. Mi nismo napravili neki novi učenje u islam, nego mi samo držimo učenje od časni Kur'an. I mi držimo učenje od časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Časni Kur'an negdje ne kaže da mi mrzimo nekoga ali da ubijemo nekoga, ne kaže. Ali ovi muslimani ne znam odakle kako oni daju tumačenje za svoje način. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, časni Kur'an je takav Božje knjiga da jedan ajet pomaže drugi ajet. Ako nama ne bude jasno poruka od jednog ajeta, ista tema Allah rekao na drugom mjestu. Naprimjer, ima jedan ajet koja se govori tokom ratu, kada bude rat, gdje god nađete nevjernik, vi treba da ubijete njega. Zašto? Zato što tokom rat oni su krenuli da ubijaju vas. I sada nemuslimani isto oni imaju optužba protiv islama, oni kažu vidite u časni Kur'an tako piše. Ali ako Kur'an piše, Kur'an pisao za neki svrh. Isti Kur'an kaže da pravite mir sa neprijateljima. I Kur'an isto kaže ako ste pravili mir, onda ako oni drži, ako oni ispuni svoje obaveze, vi treba da isto ispuni svoje obaveze. To znači da pravite ugovor. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem dozvolio kršćanima da oni može da obožavaju u njegova džamija. I kako može da današnji muslimani, oni ako neko mrzi kršćani ali da mrzi crkva, to znači on nije musliman. Naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednom su došli jedna velika kao delegacija od kršćani i da vodi debata sa časnim poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I tokom debata oni su rekli mi sada treba da izađemo malo od vaše džamija i poslanik sallallahu alejhi ve sellem pitao šta je, zašto? Oni su rekli ovo je sada vrijeme za naš molitva, mi hoćemo da izađemo da molimo. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ova džamija je Božja kuća. Možete da klanjate vi na Božje kuće. I onda oni su klanjali, gdje je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i njegov sledbenici, oni su obavljali 5-dnevni namaza i kršćani su molili na tom mjestu. I da li časni poslanik i njegova džamija bio prljev zato što kršćani su ušli? Nikako. Oni su molili na svoj način. I zato časni Kur'an nama nauči, jedan istinski musliman, on treba da brani ako dođe
do toga da neko hoće da sruši crkva, jedan musliman to treba da brani crkva. Ako neko hoće da sruši sinagog od jevrijski mjesto gdje oni obožavaju, jedan musliman treba da brani. I isto džamija i bilo gdje ljudi obožavaju, svaka Božja kuća, ako je opasno, musliman treba da brani. I ako on bude ubijan tokom ovo, on postane šehid. Ovo su učeni od časni Kur'an. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nama uputio i rekao tokom rat, kada vi ratujete sa neprijateljima, onda ne smije ubijete žene, ne smije ubijete djece, ne smije ubijete stari ljudi, ne smije ubijete civil, obični ljudi koji nisu u rat, i ne smije da ubijete svećnike, i ne smije da srušite crkve. I kako može isto ambasador, kada jedna država pošalje svoj ambasador kod nekoga, i čak i tokom rat je zabranjeno da neko ubi taj ambasador. I sada, prije par dana, mi smo vidjeli u Turskoj da jedan musliman, takozvani musliman, on ubio ambasador od Rusije. I samo kaže Allahu Akbar, Allahu Akbar. I kada ti radiš protiv Božje učenje, onda kako možeš da kažeš Allah je najveći, Allah je najveći? Onda tvoje ego je najveći, zato što ti nisi slušao Božje naredba. Ti nisi slušao naredba od Božje poslanik, sallallahu alejhi ve sellem. Ima neki sada muslimani koji su pisali kao da taj policajac, on je šahid. Kako može da on bude šahid ako on radi protiv učenje od Islam i učenje od Kur'ana? Zato ovi svi muslimani koji živi u zapad, ali živi bilo gdje u svijetu, oni su dužni da oni voli svoje država gdje oni živi. I sada Njemačka je jedna država koja je primila nekoliko stotina hiljada muslimani. Ali ako od ovih izbjeglice neko ovdje dođe da dobi sklonište, ovdje oni daju mjesto za spavanje, čovjek je izašao od rata gdje svaki moment imao mogućnost možda bi bude ubijan. I ovdje živi u miru, ima hrana, ima piće, ima sve, ima sloboda, možeš da ideš u džamija, imaš sloboda, možeš da širiš islam, možeš da podijeliš knjige, imaš potpuno sloboda i ti onda izađeš da ubiš nekoga. Časni Kur'an kaže hal jazaul ihsane illa ihsan. Ako neko činio dobročinstvo za tebe, onda nema neka druga naknada osim da ti činiš dobročinstvo. Njemačka država, ako je dao vama da živite, da jedete, da radite, i onda šta traži od vas? Država traži da ti poštovaš zakon od države. I ako ti poštovaš zakon od tih država gdje živiš, to znači ti si pravi musliman. Ti si taj musliman za koje časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da je ljubav, ako voliš svoje država, onda to je dio od tvoje vjerovanje. I to znači onda si ti ojačio svoje vjerovanje. Ako ti voliš gdje živiš. Ovdje neko nama ne kaže sa silom, hajde da ideš da piješ, ali ideš u disko, ali da praviš neki kriminalci, ali da radiš neka loša dijela. Šerijat i Božji zakon čovjek treba da nosi sa sobom. Bilo gdje on ide.
Šrijet to ne znači da mora da bude jedna islamska država i tamo oni napravi neki zakon i onda ti kažeš sada ja mogu da živim ovdje, zato ovdje ima šrijetski zakon. Božji zakon su takvi koja nama vlada nama bilo gdje mi živimo. I onda smo u miru. Zato što van šrijet je nemir. Ako čim mi pogrešimo, čim nismo držili Božji zakon, to znači šrijet, i onda patnija. Van šrijeta je patnija i unutra šrijet je mir. I taj patnija se pojavi na razni način. Naprimjer, ako neko prekrši Božji zakon, onda možda bi on dobio neki bolest, možda da on dobio neki problem. To ima posljedice od toga. I zato Allah nama pravio taj šrijet i zakon da mi budemo, da naš život bude dobar, naše zdravlje bude dobar, zato što ako mi čuvamo ovi zakoni, onda Allah nas čuva. I Allah napravi ovi zakon za da bude dobar za nas. Šta se tiče naš duhovni život i šta se tiče naše zdravlje. I zato ako uzimamo primjer, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ako ne bude težak za mog umata, ja bi naredio da svaki dan 5 puta bi perili zube. I sada ovi doktori kažu svi bolesti počne od zube, ako si pokvario zube. I naši ljudi koji živi tamo u Makedoniji ili Bosna, oni to dobro znaju. Zato dosta jedu slatkiće i dosta onda moraju da ide kod zubari. Neki neće, ide na vrijeme, onda jednom po jednom sve zube vani. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem nama tako uputio prije 1400 godina. I to znači svaka naredba što je dolazi od Allaha i od poslanika, to je bolje za nas. I kada Allah nama naučio, vernici su ti ljudi koji yu'minuna bil ghaib. Oni veruju u nevidljivo. Šta znači nevidljivo? Nevidljivo ima više značenje. Jedan je kao Bog i Malek, i zato što mi ne vidimo, mi verujemo da postoji Bog, da postoji Malik, da postoji sudnik dan, ovo stvari što ne vidimo. Ali ne vidimo, isto to znači kada mi budemo sami, mi smo u gajb i sada nas ne vidi nikoga. I onda mi verujemo u gajb, to znači mi verujemo da Bog postoji koji nas vidi. I onda mi ne radimo nešto što je on nama nije dozvolio. I onda to je jedna borba protiv svog šetana. I kao Ahmadi muslimani mi smo dužni da mi postanemo primjer za drugi ljudi, za drugi muslimani. I kako možemo da budemo primjer? Da mi držimo učenje od islama. Da mi nosimo ovo učenje svugdje. Bilo gdje živimo, bilo gdje hodamo. Šrijet, zakon ide sa nama. I ne odvojimo nikad. I onda Allah kaže, Allah će vas čuvati. I drugo, mi imamo sada jedan odgovornost da mi treba da širimo ovo učenje prema drugim muslimanima. Zato što da li oni ovo prihvati ili ne prihvati. Ako oni sada ne prihvati, inša Allah, njihove djece, oni će prihvatiti ovu poruku. Zato nema neki drugi put za spas. Nema neki drugi način da se spasimo muslimani. Osim ovo rješenje koje je Allah poslao kao Imam Mahdi a.s. I zato mi treba da znamo stvarni učenje Islama i kao sam rekao, Islam nama ne uči
da mi mrzimo nekoga. I čak ako je naš neprijatelj, mi nema mržnja prema njima. Zato naš džemat ima motiv ljubav svakome, mržnja ni za kog. Zašto nema mržnja? Zato što naš poslanik Muhammad sallallahu alaihi wasallam, on nije nikad mrzio nikoga. I kada on je poslanik za svih ljudi, i onda kako možemo da mi mrzimo njih? Ako taj čovjek danas nije prihvatio islam, onda mi se nadamo sutra dan njihove djece oni će prihvatiti islam, inšallah. Jednom časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada je on vidio u Mekka da ljudi su odbili, onda on otišao prema Tajf, jedan drugi grad koji je bio malo daleko od Mekka. I tamo poslanik sallallahu alejhi ve sellem pričao ljudima i rekao Allah njega poslao i da neka oni prihvati njega. I šta je bio odgovor od stanovnika? Oni su bacali kamen. I nekoliko ljudi, djece, ovi obični djece koje bez veze šetaju ulicama, oni su toliko su bacili kamen da časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem krvario. I kaže, njegov sipal bio pun sa krvom. I on to 2-3 kilometra on trčio da spasi sebe. I kada je dobio neki sklonište na jedno mjesto, neka bašta, Allah poslao svoj malik. I malik pitao, o poslaniče, o Muhammad, danas kako ovi ljudi su ponašali prema tebe, Allah je puno ljut i Allah kaže, ako ti dozvoliš i da ovo dva brda Allah bi naredio Malik Jabal, Malik taj Malik koja drži taj sile od planine, da ovo dva brda padne na ovo grad. To je grad se leži među dva brda. I onda da uništimo svima, da kaznimo njih zato što oni su tako odbili ovo poslanika. Znate, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ne. Ja se nadam da ako oni su odbili njihovo djece, oni će prihvatiti islam. I tako Allah nije oprostio, nije kaznio. I poslije toga oni svi su prihvatili islam. I bili su čvrsti šta se tiče u islam. Ovo bi osveta od naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem. To znači on uzio osveta sa ljubav. Zato ako mi hoćemo da danas spasimo ovo svijet, nema neki drugi rješenja, nema neki drugi način osim ljubav. I zato ima Mahdi a.s. rekao, ja volim ovo svijet i svi ljudi kao jedna majka voli svoje djece. I jedan istinski Ahmadi musliman, on ne može da mrzi nikoga. Zato u Njemačkoj, kada se sada ovo dešavao, naš džemat odmah izašla na ulicama i pokazali da ovo nije islam. Ovo nije islam. Što su oni pokazali? I oni su neprijatelji islama od unutra. I zato mi smo dužni da molimo za ovo svijet. I mi smo dužni da pomažemo ovo svijet. I na prvo mjesto naš braća muslimana koji još nisu uputili, koji još ne znaju da islam nama ne uči da mi mrzimo nekoga. U Pakistan se nalazi skoro 97% musliman, ali tamo nema mir. Šta je razlog? Zato što ti ljudi su napustili učenje islam.
Oni koristi svaki dan ime Islam. Imamo mnogo džamija. Imamo nekoliko hiljada madrasa. Svaki dan oni padaju na sežda, svaki dan uči Allahu Akbar, klanjaju se. Ali nema du Islama. Zato što oni uvijek koristi ime Islam da pravi nered. Zato Allah kaže, oni kažu, mi činimo red, mi pravimo red, ali oni pravi nered. I onda kako može da bude mir? I pogotovo naša braća tamo imaju mnogo problem. Kao ste saznali, kada su muslimani tamo slavili rođendan od časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i tada oni su napadali jedna naša džamija koja je građena 1860. godine, i onda svi ovi stanovnici od tih naselja, oni su prihvatili Imam Mahdi al-Islam tokom njegov život, i to znači više od 100 godina taj džamija je kod nas. Ali kao oni drugi muslimani imaju takav pohlap, imaju 10 svoje džamija na isti sela, džemat ima samo jedna džamija i hoće da uzimaju taj džamija. I Hazrat Daud a.s. se kaže, kod njega su došli dvojica i jedan čovjek rekao, ovo mi smo dvojica i svađamo, i ovo je moj brat, on ima 99 ovca i ja imam samo jedan. I on hoće da uzimaju ovo moja jedna. I onda Hazrat Daud a.s. rekao, ovo ako to traži, to nije pravda. I ovo je sada stvar tamo kod drugih muslimana. Ni smeta naša jedna džamija, oni imaju svugdje džamije. I imamo nekoliko takvih događaja. Oni su uzeli nekoliko naše džamija, nekoliko su srušili. Pisat ću poslije neki dan, samo da vi znate, ali tako ne se širi mir. I danas ovo bio prvi naš program i inshallah ćemo ovako pojaviti na razni tema i možete vi širiti ovo poruka, isto možete pošaliti svoje pitanje. Ako neki stvar vama ne bude jasan, onda vi možete da pitate i inshallah ćemo ovako pričati više puta na razni tema i možete vi recite koja vrijeme vama više odgovara i tako bi mi pričali. I tako sada se završavam i ovo moj govor i inshallah pričat ćemo ponovo i ja se poslamimo svima vama i sada poslije par dana počne nova godina, neka nova godina donese sreća i mir i pogotovo naši muslimani, oni treba da ispravi sebe i da ne pravi jedan takav čin da ubijaju nekoga u ime Allah. Neka Allah bude sa vama, da budete živi i zdravi i ako Bog da opet ćemo pričati. Assalamu alaikum, Allah imanat, Huda Hafiz.